Umetanje zvuka u animaciju. Nakon što ste pokrenuli program Adobe Flash, izaberite ActionScript 3.0. Na radnom prostoru nacrtat ćemo dugme Play Stop. U tu svrhu koristit ćemo alatku za crtanje pravougaonika. Uzmite tu alatku, zatim izaberite boju konture, postavit ćemo da objekat nema konturu, izaberite boju popune, izaberite određenu boju, nacrtajte objekat. Zatim ovaj objekat ćemo kopirati. Desni klik copy, pa desni klik na radnu površinu i naredba paste. Premjestite objekat. Nacrtajte liniju preko kopiranog objekta. Uzmite alatku selection tool. Dovedite pokazivač miša u gornji desni ugao. Spustite prema liniji. Dovedite pokazivač miša u donji desni ugao. Pomjerite prema sredini. Zatim obrisat ćemo ovu liniju koju smo prethodno nacrtali. Sada je potrebno da ove objekte konvertujemo u simbole. Dvokliknite na dugme Stop, pa zatim pritisnite taster F8. Ime dugmeta će biti Stop. Izaberite Type Button. Kliknite na sredinu. OK. Zatim kliknite na dugme Play. Pritisnite F8. Izaberite Type Button. Simbol, ime simbola Play. U sredinu. OK. Zatim dvokliknite na dugme Play. Pritisnite u timeline liniji na Hit. I pritisnite F6 na tastaturi. Na taj način se dodaje keyframe. Isto kliknite na dugme na down na timeline liniji i pritisnite F6 da biste dodali keyframe. Kliknite na hit i uzmite alatku za crtanje pravougaonika i nacrtajte pravougaonik preko ovog objekta, samo ćemo uzeti drugu boju. Zatim kliknite na down. I ovdje ćemo uvesti datoteku u biblioteku naredbi. Iz menija File, primijenite Import, Import u Library. Izaberite željenu datoteku koja treba da bude sa ekstenzijom MP3. Na panelu Properties u odjeljku Sound Name izaberite tu datoteku koju ste uvezli, a opciju Synth postavite na Start. Sada kliknite na Scena 1. Dvokliknite na dugme Stop. Kliknite na Hit, desni klik, Insert Keyframe, Down, desni klik, Insert Keyframe. Prečica za umetanje keyframe je F6 na tastaturi. Kliknite na Hit, uzmite alatku za crtanje pravougaonika, nacrtajte pravougaonik preko ovog, zatim kliknite na Down, u panelu Properties za Name izaberite datoteku koju smo uvezli u biblioteku naredbi, a Synth postavite na Stop. Kliknite na Scena 1. Da biste testirali animaciju, pritisnite kombinaciju tastera Ctrl i Enter.